Vrednost radova na asfaltiranju Krajiške ulice u Novoj Pazovi iznosi oko 2,5 miliona dinara. Ovo je jedna od bitnijih saobraćajnica za ovo naselje jer prolazi pored Novog groblja, a spaja i industrijsku zonu sa naseljenim delom Nove Pazove. Ovo je bio projekat koji je trebalo da se realizuje još pre 2 godine, ali opet, kažem, iz tehničkih razloga nismo bili u stanju, onda zbog vremenskih uslova i evo sada smo konačno i to rešili uz asfaltirani deo koji, kažem, je 230 metara, radi se i 50 metara parkinga. Što se tiče ovog naselja, sljedeći radovi koji su planirani su radovi na izmeštanju pijace, najavio je ovom prilikom direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Raspisan je tender za projektnu dokumentaciju, to bi trebalo da bude gotov tender ovih dana, da se uradi projekat i čim se uradi projekat krenut ćemo u tenderisanje izvođača radova i krenut ćemo sa izvođenjem radova na pijaci koja će biti ulaz iz ulice Miloša Obilića i Đure Đakovića. Već od sutra građani će moći nesmetano da koriste ovu saobraćajnicu. U ovoj fazi biće izgrađeno 30 parking mesta, a sljedeće godine planira se izgradnja parking prostora do kraja ove ulice.